ključ robovanja stvoritelju Tebarake wa Teala jesu riječi La ilaha illallah. Riječi na osnovu kojih opstoje nebesa i zemlja. Riječi zbog kojih je uzvišeni Allah Tebarake wa Teala stvorio čovjeka. I zbog toga je stvorio džine. Jer ih nije stvorio, nego da mu ibadet čine, a suština ibadeta jesu riječi La ilaha illallah. Pa su to riječi zbog kojih su kroz stoljeća milioni ljudi izlazili i napuštali svoje domove da bi mogli te riječi u praksu sprovesti. Jer im nije bilo dozvoljeno da u vlastitim, znači domovima i zemljama ispoljavaju ove riječi, a naročito da u praksu sprovedu njihovo značenje. Pa se zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem iselio iz Mekke u Medinu. I to je bila praksa, znači ljudi prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nakon poslanika, alejhiselatu vesselam, jer su svi poslanici pozivali u ove blagoslovljene riječi. Pa su to riječi zbog kojih su Kurejšije pristale da im budu ubijeni njihovi predvodnici i da im žene budu roblje i da njihovi meci budu plijen muslimanima, ali nisu te riječi htjeli kazati i nisu ih htjeli priznati i nisu ih svakako htjeli u praksu sprovesti. Šehadet La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah ima posebnu vrijednost. I to je prva stepenica islama. Čovjek ulazi u islam sa ovim blagoslovljenim riječima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, rekao mu je prvo neka bude u šta ćeš ljude pozivati šehadetu en la ilaha illallah. Fa inhum ajabu laka fi zalika fa akhbirhum bi anna Allah ta'ala kad farada alayhim 5 salavat. A ako ti se odazovu, onda ih obavijesti da je uzvišeni Allah obavezao sa 5 dnevnih namaza. Pa je islam bez ovih riječi neispravan. Ko može kazati ove riječi, a ne kaže ih kada bi umro na sečdi, neće mu to pomoći na sudnjem. Mora izgovoriti. Bar jedan put u životu te riječi mora izgovoriti. Znači, govorimo o primanju islama, da ne govorimo da drugo je u ibadetima, kada to čovjek izgovara, to je druga stvar. Ali, znači, tim riječima mora ući u islam. I mora te riječi jedan put u životu kazati. Kada je došao Aisha radijallahu ta'ala, je došla, kako je došla kod muslima u sahihu, pitala je poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o Ibnu Džuta'anu, o tom plemenitom čovjeku koji je bio plemenit u džahilijetu, spajao rodinske veze i hranio siromahe, kaže فَهَلْ ذَلِكَ نَافِعُوا لِيَوْمَ الْقِيَامَةِ Hoće li mu to pomoći na sudnjem danu? Kale لَا يَنْفَعُوا فَإِنَّهُ لَمْ يَقُلْ يَوْمًا رَبِّ اغْفِرْ لِي خَطِيئَةِ يَوْمَ الدِّينِ Kaže, neće mu koristiti, jer on nikada u svom životu nije kazao Allahu dragi, oprosti mi grijehe na velikom danu. Nije nikada primio islam, nije nikada ušao u islam. A koliko god čovjek da radio, za svoj trud će biti nagrađen ovdje, bez tih riječi. A na ahiretu nema ništa. I te će riječi činiti šefat, zagovorništvo će činiti sahibi, onome koji ih kaže. Kod Buharije ima predaj od Ebu Hurajre da je rekao, Allahu poslaniče, kaže mi ko je najpreči za tvoj šefat na sudnjem danu, da mu ti šefat činiš. Kaže Ebu Hurajre, kaže, tako sam i očekivao. Da me niko o tom hadisu neće prije tebe upitati, kad sam vidio koliko si ti brižan prema hadisu. Kaže, o Ebu Hurajre, najpreči čovjek za moj šefat na sudnjem danu jeste onaj ko kaže iskreno iz svoga srca, la ilaha illallah. On je najpreči za moj šefat. Na sudnjem danu. I to je najbolji zikr. Imam Tirmizi, imam Nesai, Ibn Mađe, Ibn Hibban i drugi bliže od Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Afdalu zikr la ilaha illallah."
Najbolji zikr koji može biti jeste da kažeš la ilaha illallah. Te blagoslovljene riječi, riječi teuhida, bez kojih čovjek ne može, znači, uspjeti ni na dunjaluku ni na ahiretu. Njegov će uspjeh na dunjaluku biti prividan, jer na ahiretu ga čeka bolna patnja bez tih riječi, bez tih bez blagoslovljenog, znači, šehadeta la ilaha illallah. A kaže, wa afdalu du'a, a najbolja doba je da kažeš alhamdulillah. To je najbolja doba. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla heenin bi izni rabbiha. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjer dobre riječi, lijepe riječi, kao primjer lijepog drveta? Ono je čvrsto, korijenje je čvrsto u zemlji, a krošnja je razgranata. I daje plodove, stalno daje plodove. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ I tako Allah navodi primjere ljudima da bi oni uzeli pouku iz toga. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ A primjer ružne riječi je kao primjer drveta koje je iščupano sa korijenjem iz zemlje. A lijepa riječ ovdje kod nekih mufesira jeste la ilaha illallah. I to je najljepša riječ. Nema ljepše od te riječi. I nema blagoslovljenije. I nema ispravnije. Stoga čovjek ne bi trebao biti, braćo, nemaran prema tom lijepom, korisnom zikru. Da ponavlja te riječi. Jer kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, اكثروا من لا اله الا الله قبل ان يحال بينكم وبينها حديث قد امام ابو يعلى sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao izgovarajte učestalo izgovarajte te riječi la ilaha illallah prije nego što se ispriječi nešto između vas i njih, to jeste prije smrti, jer smrt kada se ispriječi gotovo je više. Čovjek koji je živio na teuhidu i umro kao musliman, obavljao namaz, davao zekijat, postio, ali nije zadnje riječi izgovorio la ilaha illallah. Je li to uvjet za ulazak u džennet? Jesu li te riječi na smrtnoj posteli da ih čovjek izgovori uvjet za ulazak u džennet? Jesu li nisu? Evo, jesu. Nisu. Ako je nekad rekao u životu la ilaha illallah, pa obavio sve dužnosti, umro, nešto ga spriječio, nije mogao govoriti? Mogao je govoriti, nije izgovorio. Ćemo glasiti. Ćemo, nije to uvjet za ulazak u džennet. Nije uvjet za ulazak u džennet da mora i zadnje riječ biti la ilaha illallah. To nije uvjet za ulazak u džennet. Čovjek, cijeli život musliman na istini. I samo ga jedan put u saobraćaju nesreći pokupilo ga nešto. Ili mogao izgovoriti. I nije izgovorio. To nije uvjet za ulazak u džennet. Ali je najbolje da te riječi budu zadnje. Uvjet je za ulazak u džennet onome ko nije vjerovao, ko nije bio u krugu islama. E on, ako tad ne izgovori te riječi, neće ući u džennet. Ako izgovori iskreno tada iz srca, ući u džennet. Taman bio kažen prije toga. Pa nisu uvjet. Uzmimo čovjeka koji je živio na shodno islamskim propisima. I nije izgovorio te zadnje riječi. Preselio. On je inšallah htjela džennetlije. Ako mu prevagnu dobra djela, loša, ići u džennet. A ako loša prevagnu, šta će biti sa njim? Može u džennet, a može prije toga biti šta? Kažnjen pa da uđe u džennet. To je u Allahovoj ruci. Njegova, te bar htjela volja, da li će ga uvesti u džennet da ga ne kazni, ili će ga prvo kazni pa će ga uvesti u džennet. Ali čovjek umro, nije imao grijeha, dobra djela kudi kamo veća, i nisu mu zadnje riječi bile la ilaha illallah. Da mu kažeš, šta bi dao da ti zadnje riječi budu la ilaha illallah? Rekao bi, dao bi zemlju i hiljade zemalja i nebesa i sve što ima, sve što se može zamisliti, sve bi dao da mi zadnje riječi budu šta? La ilaha illallah. Pa šta mislite onda kada je u pitanju čovjek koji nije živio po la ilaha illallah i nije znao za la ilaha illallah, da ga upita šta bi dao za te riječi?
da si izgovorio jedan put u životu, našto na smrtnoj posteli iskreno jel, i srce. Pa dao bi sve što može da... I više od onoga što se može zamisliti. Jer to je njemu uvjet za njegov šta? Uspjeh na ahiretu. Jer čovjek ako uđe u džehennem, to je musibet, to je nedaća. Velika nedaća, ali nije najveća. Najveća je da ostane vječno. To je najveća nedaća. A velika je da uđe koliko trepta i oka, to je velika nedaća. Ali, hvala Allahu, nije šta. Nije ima nešto gore od toga. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govorite ove riječi često učestalo, prije nego što vas priječi smrt. Jer smrt kada dođe, a našto da ih čovjek kaže prije spavanja, da prouči, zato je prije spavanja sunnet da se prouči sura Kul ja ejuhel kafirun. Kako je došao od Isu, Neufela ibn Ferve ibn Neufela radijallahu anhu, koga bi dižima Tirmizi hadisi vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko prouči suru El Kafirun prije spavanja, to mu je bara'atun mine širk. To mu je čistota od širka. Time se je odrekao širka. I velikog i malog i sve vrsta širka se odrekao učeći tu suru. Ja. I ove će riječi uvoditi ljude u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u brojnim hadisima koji su došli da liče mutevatir hadisima. Ko kaže la ilaha illa ući u džennet. Ebu Zer kaže, kako došao kod Buhari kod muslima, došao sam jednog dana kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i našao ga da spava. U bijeloj odjeći spava. Pa sam otišao, pa se ponovo vratio, pa je ustao. Pa kada je ustao, rekao mi je, o Ebu Zer, ko kaže la ilaha illa Allah i umre na tome, a nije sumnjao u te riječi, kaže, ući će u džennet. Ebu Zer sada gleda, kaže, a Allahu poslaniče, vojim zanama i sarako. A iako je, kaže, činio nemorali krao, kaže, jeste, iako je činio nemorali krao, ući će šta u džennet. Kako će ući u džennet? Hoće biti kažen za što je činio od nemorala? Molim? Baš tako. Može mu Allah oprostiti, a može ga kazniti. To je u njegovoj ruci, jer to nije nevjerstvo. Mimo toga, velike grijehe kada umre, kod ehlu sunnata vol džemata, čovjek koji umre, činio velike grijehe, ali je bio u krugu, imao osnovu imana, islama pri sebi, on je pod Allahom voljom. Može biti kažnjen, a ne mora. Može biti više Allah da mu oprosti sve što je činio od grijeha, jer njegova milost je šira od svega toga što je učinio. A može ga kazniti zbog jednog grijeha koga je počinio. Da ga čovjek vidi malim, pa zbog njega završi u džehennem. Pa kaže Allah poslaniče, a ja počinio nemoral, ja krao, kaže jeste, ja počinio nemoral, ja krao. Pa Ebu Zer, nešto mu to, kaže Allah poslaniče, i ako činio nemoral i krao, kaže jeste, ako činio nemoral i krao. Pa opet šuti, kaže Allah poslaniče, kao doći kaže, ti mene dobro razumio, Allah poslaniče, on čini nemoral i krade. Kaže, da, i ako činio nemoral i krao, taman to bilo uznos Ebu Zer. Pa Ebu Zer izišao napolje, kaže jeste, kaže, taman bilo uznos Ebu Zer. I sam ponavlja te riječi, sam sebe, jeli, kori zbog toga što je ispitivao dalje. To je vrijednost tih blagoslovljenih riječi ko umre na tim riječima i ne sumlja, znači, u te riječi koje, jeli, izgovorio. I zato je vasije to poruka, bila je bogobojazni da su na smrtnoj posteli oporučivali ljudima značenje ovih riječi, kako je Nuh alejhi selam radio. Imam Ahmed bilježi Hakim u svom Mustadraku, od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Nuh oporučio svojim sinovima na smrtnoj posteli la ilaha illallah. Najbitniju stvar oporučio im na smrtnoj posteli. I zato će doći čovjek, braćo, ima hadis koji se zove hadis Abdullah ibn Amra ibn al-Asa radijallahu ta'ala anhu, zove se hadis al-bitaqa, hadis kartice. Doći čovjek na sudnji dan, pa će ga uzvišeni Allah azza wa jalla pozvati. I ispred njega raširiti 99 registara, svaki registar dokle dopire pogled, sve loša djela. A koliko, znači, dokle pogled može dopriti? Dokle pogled može dopriti sada? Gore kada gledaš u... Allah zna dokle može dopriti. Zna tako? Mi vidimo sunce, vidimo dokle pogled dopire, ne znam. Sve loša djela. Pa ćemo reći, imaš li ti robe da mi nešto, da se to, jel, kažemo slobodno, prevedemo, balansira. Da se ti pravdaš dobrim dijelima, pa da dobri dijela bude više od loših. Kaže, nemam gospodara.
Poričeš li šta od ovoga što si činio? Kaže, ne poričem. Jesu li ti moji pisari napravili nepravdu? Kaže, nisu gospodari, ja sam to činio. Ništa nemaš, kaže, ne. Kaže, danas se tebi neće činiti nepravda. Ti, kaže, kod naš imaš jedno dobro djelo. Pa će biti izvađena kartica na kojoj piše La ilaha illallah. Pa će biti stavljena na ta stvar. Kaže, a gospodaru, šta ta kartica koristi naspram ovih registara ovdje? Za loša djela. To je dobro jedno djelo, a vamo loša djela. Pa će biti stavljeno na jedan tas vage ta kartica, a na drugi tas vage su, na drugom tasu vage su ti sigili. Pa će odletjeti ti registri u vazduh. Lansirani će biti gore negdje. Koliko će prevagnuti šta? Kartice. Kaže poslanik sa osvrame, la jeskulu masmillahi šej. Ne može Allaho ime ništa prevagnuti. Pogledajte kakva je vrijednost tih blagoslovljenih riječi. I onda nađete ljude koliko su nemarni, znači, prema tim riječima i prema izgovoru. I ovi su hadisi, ovaj, hadisi koji ulijevaju nadu u srca griješnika. Da čovjek ne gubi nadu, Allahu te barak tala milost. On je kadar i moće da oprosti sve grijehe, samo mu se iskreno pokaju i vratimo se. Vratimo se, istaj na pravom putu, oprostit će tvoje grijehe koje su prije toga. Naravno, niko ne treba razumjeti iz ovih hadisa da su riječi la ilaha illallah dovoljne same po sebi i da nakon toga čovjek ništa više ne mora raditi. To nije ciljano, Bože sačuvaj. Jer naćete drugi argumente koji govore da uz la ilaha illallah, ili koji ispravno razumije i iskreno i kaže, mora uz to raditi. Ne može biti da kaže iskreno la ilaha illallah, nakon toga ne klanja. Podne uči, prođe podne, dolazi ikindija, prolazi akšam, dolazi, prolazi, ne klanja. Nije iskreno izgovorio te riječi. Ali ovdje kada govorimo o vrijednostima tih riječi, onda spominjemo šta? Ove hadise kojima su, znači, ciljane ove riječi. Jer ko kaže iskreno la ilaha illallah, neminovno je da, šta? Da radi nakon toga ono što mu uzvišeni Allah za džuna redio. Čovjek kaže, volim roditelje. Kaže, ja volim roditelje. I nakon toga kaže, stari još jednu i zapamtit ćeš. Jer mi samo još jednu progovori. Ili kaže, ušuti odmah ovoga momenta. Ili udari roditelja, ili ga gurne, ili... Gdje ta ljubav? Pa kako onda kad je u pitanju stvoritelja zaođe? Jer ko kaže la ilaha illallah iskreno iz srca, mora se pokoriti onome što je uzvišeni Allah naredio. Naravno, činit će u tome grijehe, greške, propuste, više ili manje, to je priroda čovjeka, ali u osnovi se mora šta? U osnovi se mora pokoriti. Ali te riječi la ilaha illallah ništa ne može zamijeniti. I kolika je, braćo, blagodat čovjeku da ga je uzvišeni Allah zaođe učinio od sledbenika la ilaha illallah. Koliko ljudi ima la ilaha illa i nabrajaj šta hoćeš. Ha. Sve su stavili na mjesto stvoritelja te barake ovdje. Jer su pokorni svemu, njemu njega je zavođaj. A vjernik se pokorava stvoritelju te barake ovdje izričito u svemu i pokorava se ljudima u onome što nije nepokorno stvoritelja zavođaj, ako mu je nadređen i slično tako.